Odlukom ministara vanjskih poslova NATO-a da Crna Gora bude pozvana u članstvo, zvanično je počeo proces pregovora o pridruživanju Vojnom savezu. Crna Gora će punopravni član NATO-a postati onog trenutka kada ovaj poziv verificiraju parlamenti 28 NATO članica. Donijeli smo historijsku odluku i ovo je uspjeh Crne Gore. Čestitam stanovnicima i vladi Crne Gore. Ovaj korak je veoma bitan i osnažuje sigurnost NATO-a, Crne Gore i Zapadnog Balkana. Vrata NATO-a ostaju otvorena za sve zemlje koje su na putu približavanja alijansi. Poziv je potvrda velikog napretka Crne Gore ispred koje stoji nastavak reformi u oblasti odbrane, kao i unutar cjelokupnog društva. Novi status doprinijeće jačanju institucija i stabilizaciji regiona. Ovo je sigurno dugo očekivana odluka i Crna Gora će nastaviti sa reformama, jer je ovo snažna poruka cijelom regionu. Ovo je veliki korak i za stabilnost cijelog Zapadnog Balkana. Definitivno ovo je novi početak i nastavit ćemo daljnje reforme kada je riječ o vladavini prava i borbi protiv korupcije. Crnogorski premijer je u reakciji na poziv koji je stigao iz Brisela ovaj dan proglasio drugim najvažnijim u modernoj crnogorskoj historiji. Jedini značajniji događaj od ulaska u NATO za Crnu Goru je dan u kojem je 2006. godine povratila svoju nezavisnost. Poziv je rezultat ozbiljnog rada na ostvarivanju strateških ciljeva državne politike, punopravnog članstva u NATO i u Europskoj uniji. Ovo je kruna dugogodišnjih državnih napora i procesa sveobuhvatnih reformi započetih 2006. godine. Tačno, prije 9 godina, prijemom u Partnerstvo za mir, krenuli smo na ovaj put. Danas imamo pravo na ponos što smo za relativno kratko vrijeme zavrijedili povjerenje partnera i dobili poziv za članstvo. Ovaj uspjeh Crne Gore je uspjeh svakog građanina koji želi modernu, prosperitetnu i demokratsku Crnu Goru kao dio savremenih evropskih i globalnih tokova, naglašava Đukanović. Članstvo naše zemlje u NATO predstavljaće snažan doprinos regionalnoj stabilnosti i bezbjednosti. Svi naši susjedi, bez obzira na njihov odnos prema NATO, imaju interes da Balkan bude stabilniji i bezbjedniji. To je preduslov i garancija bržeg ekonomskog i demokratskog razvoja. Ovo je važan događaj i za NATO jer pozivom Crne Gore potvrđen je kredibilitet politike otvorenih vrata i vizija alijanse. Tačno nakon 6 godina jedna država pozvana je u članstvo. Poziv Crnoj Gori doživljava se kao potvrda vrijednosti crnogorskih evropskih integracija.